prava. Uloga univerziteta u izgradnji mira konferencije koja je obeležila nedelju za nama na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Sa univerziteta vam i ove nedelje prenosimo sva dešavanja. Dobrodošli! Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru održana je dvodnevna konferencija na temu Uloga univerziteta u izgradnji mira. Konferencija predstavlja jednu od aktivnosti koja se realizuje u sklopu regionalnog projekta Gradimo mostove, a ne zidove, uloga univerziteta u izgradnji mira, Norveškog Helsinškog komiteta za ljudska prava, sa opštim ciljem razvijanja saradnje između civilnog društva i univerziteta u oblasti interkulturalnog razumevanja ljudskih prava i pomirenja. Dragi studenti, gosti, profesori i prijatelji univerziteta, najpre da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu i došli da prisustujete ovoj konferenciji. Kao što znate, mi ćemo ovde na univerzitetu imati dvodnevnu konferenciju, čija je radna tema uloga univerziteta u izgradnji mira. Radi se o konferenciji koju naš univerzitet organizuje u saradnji sa Helsinškim komitetom iz Norveške u okviru projekta koji se zove Uloga univerziteta u izgradnji mira, odnosno Gradimo mostove, a ne zidove. Mi ćemo imati, dakle, 2 dana radna. Cilj ove konferencije jeste da sagledamo aktuelno stanje po pitanju uloge univerziteta u izgradnji mira i pomirenja i uopšte demokratskih uslova u zemljama Zapadnog Balkana, kao i da donesemo neke zaključke i predloge kako bi se ova delatnost na polju, dakle, izgradnje mira od strane univerziteta unapredila. S tim u vezi, dakle, još jednom zahvaljujem se svima koji su se odazvali, posebno onim gostima koji su došli iz udaljenijih krajeva s obzirom na vremenske uslove koje imamo. Neću sada predstavljati ko će biti izlagači, pošto ćemo imate u fasciklima koje dobijate, imate celu agendu projekta, današnje, odnosno i sutrašnje rada konferencije. Zamolit ću projektora za nastavu, docent doktora Anu Lukač-Zoranić, ujedno akademskog koordinatora projekta Gradimo mostove, ne zidove, da se obrati i prisutno. Dame i gospodo, poštovani predstavnici akademske javnosti i nevladinog sektora, društvenog i javnog života, kolege studenti. Čast mi je i zadovoljstvo da vam se obratim na otvaranju konferencije Uloga univerziteta u izgradnji mira, koja je jedna od aktivnosti, kao što je kolega Aleksandar i pomenuo, u sklopu regionalnog programa Gradimo mostove, a ne zidove. Na početku, dozvolite da vam prenesem pozdrave i čestitke od uvaženog gospodina rektora, profesora doktora Mevluda Dudića, koji usled boravka u inostranstvu nije u mogućnosti da danas bude sa nama, ali će se naravno sutra će uzeti učešće u radu konferencije te u donošenju zaključaka sa iste. Posebno me raduje što smo uspeli da okupimo ugledne goste iz cijelog regiona, kao i Norveške, što je još jedan važan pokazatelj da interkulturalno razumevanje i ljudska prava zauzimaju značajno mesto u našim životima, te da smo spremni pružiti svoj doprinos u izgradnji poverenja, poštovanja, tolerancije i suživota. To ističe i važnu činjenicu o Sandžaku, koja se često zaboravlja, a to je činjenica da kroz istoriju ovo društvo je bilo model mirnog života različitih kultura. Sandžak je bio i jeste dom kreativnog i inovativnog dijaloga među kulturama, te je cilj programa jasan – stvoriti sve pretpostavke za kvalitetan život budućih pokolenja, bez obzira na verske i kulturne razlike koje možda postoje između ljudi u Srbiji, Balkanu i svijetu uopšte. U ostvaranju pomenutog cilja jako veliku ulogu imaju univerziteti, jer na njima može i treba biti zastupljeno interkulturalno razumevanje, a da bi ono zaživelo moramo proći svojevrstan proces koji zahteva da poznajemo sebe, svoju kulturu, kako bismo bili sposobni da razumemo različitost. Smatram da je ovoj temi data impresivna intelektualna težina i zbog toga se nadam da će ovaj skup iznedriti korisno saznanje, konstruktivan novi pristup temi koja se tiče svih nas, te da ćemo podstaći razvoj interkulturalnog razmišljanja kod mladih ljudi koji će kroz svakodnevnu praksu promovisati različitost kao bogatstvo ove sredine, regiona i cijelog sveta. Smatram, ujedno dozvolite mi da zaključim sa tim, da je Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru konkretan primjer ne multikulturalnosti, već interkulturalnosti, te da se na ovom primjeru može mnogo toga naučiti, kao da će ova konferencija pomoći neko od ovih korisnih lekcija da dođu do što većeg broja ljudi, te shvate koliko ulogu obrazovanja ima u osvajanju stavova poput samopoštovanja, tolerancije, poštovanja ljudskog dostojanstva i različitosti, interkulturalnog razumevanja, pomirenja, društvene odgovornosti i solidarnosti. Hvala. Zahvaljujem projektoru na uvodnim rečima. Sada ću zamoliti gospodina Envera Đulimana ispred Helsinškog norveškog komiteta da se također obrati prisutnim. Hvala.
Moje ime je Enver Đuliman i dolazim iz Helsinškog komiteta Norveške, gdje već 17 godina vodim odeljenje za edukaciju iz ljudskih prava. Helsinški komitet Norveške je najveća nevladina organizacija u Norveškoj, smještena u Kući ljudskih prava u Oslu i aktivna je ili radi na promociji i zaštiti ljudskih prava u Europi, Aziji i dijelovima Latinske Amerike. Naši edukacijski programi se provode u Norveškoj, Rusiji, Južnom Kavkazu, Sjevernom Kavkazu, Ukrajini i na Bjelorusiji i na Zapadnom Balkanu. Jedan od dva veća projekta koje imamo na Zapadnom Balkanu jeste ovaj program Uloga univerziteta u izgradnji mira. Neki kažu da je, nažalost, da su ratovi prvo počeli u novinama, u bibliotekama i na univerzitetima i da je na istim ovim institucijama da se počnu baviti i bave na odgovoran način izgradnjom relacija i izgradnjom mira u regionu. To je razlog što smo mi pokrenuli ovakav program. Ovo je prva trogodišnja faza programa koji se inače planira da traje 10 godina. I projekat je internacionalnog karaktera, što znači da su u njega uključeni univerziteti u Mostaru, Tuzli, Novom Sadu, Prištini i Novom Pazaru, uključujući i višu školu, univerzitet u Buskerudu u Norveškoj, čiji predstavnik, profesor Lars Peter Soltvedt, sjedi ovdje sa moje lijeve strane, a on će vam se vjerovatno obratiti sutra. Program uključuje osnivanje studija iz interkulturalnog razumijevanja za redovne studente i za vanredne studente na svim ovim univerzitetima, osnivanje kutka za interkulturalno razumijevanje pri univerzitetskim bibliotekama, razmjenu studenata i nastavnog kadra između ovih partnera, učesnika u programu i organizovanje ovakvih konferencija na nacionalnom, ali i na regionalnom nivou. I treba da u 3. godini njegovog trajanja dođe sa jednom jasno definisanom strategijom o tome kakva je uloga univerziteta, kakva je uloga nastavnog kadra i kakva je uloga studenata u izgradnji relacija i novih relacija i mira. A onda bih nakon te 3 godine i sa takvim programom lobirali kod vlasti i kod međunarodne zajednice da se taj program implementira u suradnji između takozvanog formalnog i neformalnog obrazovanja. Na inicijativu Norveškog Helsinškog komiteta svečano je otvoren kutak za ljudska prava na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, kojem je darovano 300 primjeraka knjiga, časopisa i dokumentarnih filmova. U subotu je na inicijativu Norveškog Helsinškog komiteta otvoren kutak za ljudska prava na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. U okviru internacionalnog programa Gradimo mostove, a ne zidove, uloga univerziteta u izgradnji mira. U januaru 2012. godine Norveški Helsinški komitet počeo je sa realizacijom internacionalnog programa Gradimo mostove, a ne zidove, uloga univerziteta u izgradnji mira, u saradnji sa partnerskim univerzitetima i nevladinim organizacijama u Bosni i Hercegovini, Srbiji i na Kosovu u oblasti ljudskih prava, interkulturalnog razumevanja i izgradnje mira. U sklopu programa realizirana je inicijativa prikupljanja knjižnog fonda za bibliotekačke kutke za ljudska prava na partnerskim univerzitetima u Mostaru, Tuzli, Novom Pazaru, Novom Sadu i Prištini. Mi smo od samog početka podržali ovaj projekat
u organizaciji Helsinškog komiteta za ljudska prava, dakle u saradnji sa našim univerzitetom i sa još nekim drugim univerzitetima. Svakako nisu bili samo predavači, dakle, već su i polaznici, odnosno studenti Novosadskog univerziteta kao i studenti Tuzlanskog univerziteta. Mi smo uvijek govorili da smo univerzitet koji spaja, a ne razdvaja, i sam naziv projekta Gradimo mostove, a ne barijere. Dakle, govori da je Novi Pazar i internacionalni univerzitet u pravome smislu, dakle, pravo mjesto spajanja različitosti, različitih religija, različitih kultura, različitih drugih opredjeljenja. Biblioteka je u stvari duša svake kuće. Bez biblioteke jedna kuća je bez duše. Jasno da to važi i za univerzitete. A naša želja je da na neki način ovaj naš putak za interkulturalno razumijevanje bude duša ove biblioteke, gdje će studenti moći da nađu riječi, da pronađu nove mehanizme koji će im dati odgovore na pitanja koja se tiču izazova koji će oni susresti u budućnosti, a koja se odnose na primjer, pitanja sjećanja. 15. decembra 2012. godine svečano je otvoren kutak za ljudska prava na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, kojem je darovano 300 primjeraka knjiga, časopisa i dokumentarnih filmova kao rezultat pomenute inicijative. Zaista dragocen poklon za biblioteku. Mi smo u okviru ovog projekta dobili negdje oko 400 knjiga. Sam zbornik također sa ove konferencije će biti još jedan, sigurno još jedna knjiga koja će biti sigurno ovdje. Imamo najavu da će biti još novih knjiga. Veoma mi je drago da uopšte govorimo o stvarima o interkulturalnosti, o izgradnji mira, o ulozi univerzitetu u tome. A kažu, ako hoćete da učinite nešto protiv mraka, najbolje da se potrudite da palite svakako da će ove knjige i ovaj naš ovdje interkulturalni kutak u biblioteci svetleti svim onima koji traže literaturu i znanje, kako da se svi što više potrudimo da radimo na izgradnji mira. U 2013. godini planirano je otvaranje bibliotetskih kutaka na univerzitetima u Novom Sadu, Tuzli i Prištini. U sklopu projekta Gradimo mostove, a ne zidove, uloga univerziteta u izgradnji mira, realizovana je razmena studenata u okviru koje su studenti univerziteta u Tuzli i studenti Fakulteta za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić iz Novog Sada bili u posjeti Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Kakve utiske oni nose iz Novog Pazara pogledajte u prilogu koji sledi. Oni su zajedno sa studentima Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru slušali nastavu u okviru kursa Interkulturalno razumevanje, ljudska prava i pomirenje. Također su pored nastave imali i zajedničke aktivnosti, druženje i obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti u Novom Pazaru. Moje očekivanja jesu ispunjene u nekoj prvoj razini. Ja sad očekujem mnogo više, očekujem na dogradnju ovih prvih kontakata, jer bi to tek trebalo da dobije svoju neku poentu, svoj smisao na kraju. Mi smo sad uspostavili kontakte, napravili neki dobar temelj, neku platformu, ali ima tu još toga puno da se radi. S jedne strane to me raduje, što ćemo imati prilike i da se susrećemo i da radimo i na sebi i na ovom društvu. Konferencija je jedna jako dobra stvar, pogotovo za mlade ljude i što se tiče te razmjene studenta koja je omogućila da se upoznaju studenti iz različitih država, ne samo iz različitih gradova, i omogućila nam je da razmijenimo mišljenja koja su u biti ista, i bilo nam je jako fascinantno upoznati ljude koji razmišljaju isto kao mi u Tuzli, a oni su recimo u Pazaru ili Novom Sadu. Ovim seminarom dosta sam naučila i upoznala, tako da sam vrlo zadovoljna time što sam upoznala i ljude iz drugih gradova, iz Novog Sada pred svega i Tuzle, koji su došli i sa kojima smo razmijenili razna iskustva i saznala sam mnoga njihova iskustva o tome kako oni žive i rade u svojim gradovima i kakvo je njihovo obrazovanje na fakultetima.
U okviru razmene studenata iz kursa Interkulturalno razumevanje, ljudska prava i pomirenje, profesor Enes Osmančević sa Univerziteta iz Tuzle održao je zajedničko predavanje za studente iz Tuzle, Novog Sada, Novog Pazara na temu mediji i tranzicija. Tema predavanja mediji i tranzicija, dakle, razmatrala je odnos medija u tranzicionim društvima, kako je naše, i naglasilo je njihovu ulogu, dakle, prije svega ulogu u smislu informiranja prema publici, koja ima obilježja, dakle, nedovoljne medijske pismenosti i kritičkog pristupa informacijama, ali isto tako medija koji nerijetko krše profesionalne standarde, stavljaju ih u službu patriotskog novinarstva ili u službu pristrasnosti određenim političkim partijama i opcijama, a sve u cilju kako bismo sagledali koje su to sve mogućnosti manipuliranja, ali koje sve mogućnosti mediji zapravo imaju u promoviranju tolerancije jednog boljeg, odgovornijeg društva. Više informacije potražite na našoj web i Facebook stranici. Vidimo se kroz 7 dana kada vam donosimo nove vesti sa univerziteta. Prijatno!